Dobro večer, dragi gledatelji. Večeras u Latinici govorimo o mucanju. Ono pogađa ljude svih dobi, a najčešće djecu između 2 i 6 godina starosti. Dječaci 3 put češće mucaju od djevojčica. Većina djece preraste mucanje, te se pretpostavlja da muca oko 1% odraslih. U Hrvatskoj ima 60.000 djece koji imaju problema s mucanjem. U Zagrebu se 6 mjeseci čeka na dijagnozu, a broj educiranih stručnjaka vrlo je malen. Osobe koje mucaju jednako su inteligentne kao i osobe koje ne mucaju, a vrlo često postoje i bolji govornici od prosječnih koji ne mucaju. Unatoč tome, malo je onih poput nekih naših večerašnjih gostiju koji mogu reći mucan i ponosan sam ili mucam i sretan sam. Mnogi od njih u svojem su djetinjstvu proživjeli teške traume i bili izvrgnuti podcjenjivanju i izrugivanju, ne samo od okoline, već i od roditelja. Upoznajemo večeras njihovu različitost da bismo ih bolje razumjeli. Pitanje za vas, dragi gledatelji, glasi: biste li za bračnog partnera uzeli osobu koja muca? Da ili ne, glasujte i komentirajte na telefon 0604 101 501 i SMS porukom na broj 64401. Vaše komentare objavljujemo tijekom cijele emisije. Naš prvi gost večeras je gospodin Nikola Biliškov, diplomirani inženjer kemije. Dobro večer, gospodine Biliškov. Vi radite inače na institutu Ruđer Bošković. Što konkretno? Pa ja radim doktorat iz kemije kod doktora Gorana Baranovića. Dakle, znanstveni ste nekakav suradnik. Znanstveni novak, da. Znanstveni novak, ok. Recite, to kad ste vi počeli mucati u djetinjstvu, to se nije dogodilo odjednom. To je trajalo duže vrijeme, taj početak. Pa ja bih rekao da ja se ne sjećam svog ranog djetinjstva, naravno kao i svi mi. Ali čini mi se nekako vjerojatnim da to mucanje nije nastalo odjednom, da sam ja sad odjednom počeo mucati, nego da je to jedan proces koji krene od onih prvih zamuckivanja, pa onda to na neki način postaje kao nekako naučeno ponašanje. Čovjek nekako nauči da je to što onako isprva tepa ili ponavlja nekakve slogove, da je to njegov normalni govor, valjda. I onda malo po malo se to pretvori u problem zbog pritiska okoline, zbog svih različitih stvari koje se dešavaju. Da, idemo biti konkretni baš na vašu priču. Dakle, vi ste bili na sasvim normalno veselo dijete, po ničem se niste u početku isticali od drugih. Bili ste u dobrostojećoj obitelji koja je živjela u centru Pule, u jednoj od prometnijih ulica, imali ste puno prijatelja, puno djece s kojima ste se družili, sve je teklo vrlo glatko, do jednog trenutka kada ste se vi preselili sa svojim roditeljima u Medulin. Tamo su vaši roditelji izgradili kuću i po svemu sudeći izgleda da je taj događaj bio jedan od onih traumatičnijih koji možda se može povezati sa početkom mucanja. U okolici moje kuće, koja je tad bila na periferiji sela, bilo je jako malo djece. Ja sam dane zapravo provodio sam sa svojim roditeljima. Nisam baš imao dovoljno kontakata, ja mislim, sa svojim vršnjacima. Djeca su primijetila da ste vi drugačiji, da se razlikujete po nečemu, a to je bilo to mucanje. I djeca vas počinju na najgrublji način kažnjavati. Vi se sjećate da su vam se neke ružne stvari događale s tim u vezi u vrtiću u to vrijeme? Djeca su me jednostavno u prvom razdoblju se nisu htjeli družiti sa mnom, jer ja sam drugčiji, ja sam dijete koje ne može normalno govoriti. I onda kasnije su krenuli ti fizički napadi i tako dalje, a ja sam se naravno pokušao braniti. Već u osnovnoj školi profesori su prepoznali vaš izniman interes za fiziku, kemiju i biologiju, koja vam je išla prilično dobro. Međutim, vaš problem je i dalje ostalo mucanje. Znali ste, ali niste mogli izreći ono što ste znali. Ja sam nažito kasnije u osnovnoj školi kad krenuo ti predmeti, kemija, fizika i tako dalje, ja sam to sve jako dobro znao, to gradivo. Ali na ovim usmenim ispitivanjima ja jednostavno i zbog uzbuđenja i zbog vjerojatno nečeg drugog, jednostavno nisam mogao to izreći. Ja sam znao sam
kad bi me učiteljica pitala nešto što ja jako dobro znam, ja jednostavno nisam mogao odgovoriti. Ja sam zašto imao sam tako jake blokade da